dobro, dodam da je opština Lučani po svojim budžetom koji je postojećim strednicima je odlukom u budžetu stavno planirano. To je koje će vam olakšati da imate iz tim ove. Ja sam rekao primjer, čini mi se Čačka. I danas moramo sa jednim takvim zaključkom. Zna da smo u razboru sa njim. Ne, brate. Šte? U razum. Udar na jednu državu, na budžet jedne države, teško se na to. I nije došlo do neke veće operacije. Koje su privrednici do sad primjećivali. Znači, spremiti se za nešto. Priroda. Nacrt zakona o inspekcijskom nadzoru koji predstavlja naredni period. Također želim da istaknem da se na ovom okrugu. Kričkog upravnog okruga, a ona ne opterećuje posebno ne. Milovana Mićevića, predsjednika opštine Požarevci. U rubnim područjima, u područjima koje se graniče sa susjednim opštinama,